Zbog ratnih pokliča i uniformi bošnjačkih paravojnih formacija na obilježavanju ratne akcije februarska ofanziva 94 javnosti uznemirena. Uprkos svemu, iz Republike Srpske poručuju da neće biti nikakvog rata. Iz boračke organizacije Banja Luka kažu da poruka iz Bužima i nije ništa novo. Ja bih bio iznenađen da je neko od pravosudnih institucija, od institucija koje treba da reaguju, da je odreagovao na to. Sigurno će odreagovati kada nešto se učini, ne dajte Bože, slično, makar kažem i slično u Republici Srpskoj, a kamere da nešto tako da se desi. I ponavljam, to ništa nije novo, pogotovo ti njihovi ratni pokliči, Allah Ekber i ostalo, mislim da treba da nas kao narod, ne da zabrine, jednostavno da nas natjera, da razmišljamo malo više svojom glavom i da na neki način, sigurno da se ujedinimo, da u tom smislu imamo jednu svoju, da kažem, zajedničku brigu, a to je briga za Republiku Srpsku. Ono što još više zabrinjava je izostanak reakcije bezbjednostnih agencija u BiH, osude iz međunarodne zajednice na ekstremistički skup, poručuju i srpske. Skoro apsolutno ni jedna jedina osuda ni iz federacije, ni iz međunarodne zajednice nije došla po tom pitanju. Ja prije svega pozivam ljude koji predstavljaju političke stranke u federaciji da se oni ograde od takvih dešavanja, a od ovih svjetskih moćnika ja i ne očekujem njihovu reakciju. Oni su pokazali do sad ko su, šta su, na čijoj su strani, da oni često ono što treba da vide ne vide. Sanja Vulić, poslanik SNSD-a u predstavničkom domu parlamenta BiH, upire prstom na, kako kaže, nivo bezobrazluka Sarajevske čaršije svih političara koji zagovaraju islamsku BiH i Sarajeva. Pogledajte licemjerstvo međunarodne zajednice. Oni ćute i oni čak podržavaju njih u toj namjeri da i dalje odsjecaju srpske glave kao što su to radili u oružanim sukobima proteklim i sve ono što su radili u Vozuću i mnogim Vozućim širom BiH, da to ponovo rade na Crbima, zapravo podržavaju ih u toj namjeri da se ponovo izazove nekakav incident i da nastanu ovdje sukobi. Koje licemjerstvo i neiskrenost međunarodne zajednice jasno govori da su Srbi uvijek krivi, a Bošnjaci uvijek sveci. Pa evo, gospodo, dokaz da Srbi ne pozivaju na rat, Srbi pozivaju na jedinstvo, Srbi pozivaju na dijalog. Onaj ko poziva na rat i ko poziva na odsjecanje glava su upravo ti Bošnjaci, kako u Bužimu, tako širom BiH, koji žele isključivo i samo islamsku BiH. Podsjećamo, u Bužimu su se u subotu 12. februara ponovo okupila uniformisana lica sa zelenim beretkama pod ratnim zastavama takozvane armije BiH i uz pokliče Allahu Ekber. Na snimcima i fotografijama objavljenim na Facebook stranici Udruženja Nanićevi Bužimljani vide se i djeca. U komentarima na stranici velika podrška.